pratite dnevnik televizije Infopuls. Ovo su vesti dana. Investitori izbjegavaju Vranjski zdravstveni centar zbog natpisa medija. Vlada Srbije pokrenula je inicijativu za prodaju Telekoma. Danas počinje Phantom Fest. Dobroveče, poštovani gledalci. Vi pratite dnevnik na kanalu televizije Infopuls. Gradonačelnik Vranja Zoran Antić i zamenik Dragoljub Stevanović juče su se susreli sa predsednikom regije Volvi sa sedištem u Stavrosu Ljamasom Diamandisom, koji u Vranju boravi posredstvom eparhije Vranjske. Tema o kojoj su razgovarali je uspostavljanje saradnje između dva grada na svim nivoima. S obzirom na tradicionalno dobre veze između srpskog i grčkog naroda, kao i na duhovnu povezanost, složili smo se da postoje odlični uslovi da otpočnemo saradnju i konkretizujemo je. Ovo je prva poseta jednog zvaničnika iz Stavrosa i očekujem da ćemo je u narednom periodu intenzivirati, rekao je gradonačelnik Vranja Zoran Antić. Osnovna škola Branko Radičević iz Vranja na završnom ispitu ostvarila je dobre rezultate. U Srbiji među rekorderima, a verovatno i na pobedničkom postolju, je osnovna škola Branko Radičević iz Vranja, čiji su đaci na maturskom ispitu u proseku osvojili 25,59 od maksimalnih 30 bodova. Učenici ove škole su uspjeli da tačno reše 16,5 zadataka iz matematike, 17,5 iz srpskog jezika i čak 18 od ukupno 20 iz kombinovanog testa. Na osnovu ovakvih rezultata neki su se pitali da li su testovi bili toliko laki ili je pak bilo prepisivanja. Ministar prosvete Srđan Verbić rekao je da su ovogodišnji testovi bili veoma laki i zato su učenici pojedinih škola pokazali takvo znanje. Podsećamo, učenici danas i sutra popunjavaju liste želja za upis u srednje škole. Od juče se ubrzano odvijaju radovi na uređenju centra u Preševu, gde će u buduće migranti moći da dobiju pomoć, odmore se i urede papirologiju. Na terenu su lekari koji u blizini šatora gdje su trenutno smešteni migranti dnevno obave oko 50 pregleda. Pune ruke posla imaju i lekari Preševskog doma zdravlja. Sekretar Crvenog krsta u Preševu, Ahmet Aljimi, kaže da je situacija pod kontrolom, da je sada sve jednostavnije od kada je u pomoć pritekla država. Ono što je najbitnije jeste da na ovom području nije do sad bilo nikakvih incidenata. Investitori izbegavaju Vranjski zdravstveni centar zbog natpisa medija. Mnogi potencijalni investitori i donatori koji žele da pomognu Vranjski zdravstveni centar, nakon što u medijima pročitaju o crnim dešavanjima u našoj zdravstvenoj ustanovi, vrlo brzo odustanu od ideje investiranja, kaže za televiziju Infopuls PR Beba Kanački. Ona je, ne želeći da optuži medije, iznela lični stav da treba pažljivo pisati o potencijalnim problemima i da informacije treba uvek proveriti. Sve što se dešava u našem zdravstvenom centru, dešava se i u drugim zdravstvenim ustanovama, ali tamošnji novinari ne plasiraju u javnost takve priče. Kaže Kanački, dodaje da ne bi trebalo takvu sliku da šaljemo u javnost, jer nas iz tog razloga zaobilaze investitori. Inače, Vranjski zdravstveni centar je poslednjih godina postao poznat široj javnosti po političkim obračunima, ogromnim dugovanjima, neugovorenim radnicima, nedostatku osnovnog sanitetskog materijala, ali i fatalnim greškama lekara. Ono što meni lično smeta i ono što ja čujem kada razgovaram sa potencijalnim donatorima jeste da, recimo, evo uzet ću primjer, vi znate, kod Ivana Ivanovića imate stalno onaj spot koji se vrti sa psihijatrijskom bolnicom, ja zaista ne znam, ne mogu da zapamtim ime, koja je u katastrofalnom stanju, a to se ne stavlja na teret tim ljudima. Pa ne može niko da ne bude kriv. Neko jeste kriv zato što je ono u takvom stanju. Zato imamo problem sa toaletima, imamo zgrade koje su u okviru zdravstvenog centra dotrajale, imamo tu hirurgiju koja zaista krajnje vreme i mislim stalno svi pričamo o tome da su to neljudski uslovi pre svega za ljude koji tamo rade. I ja kažem 100 puta, ja bi tim hirurzima i svim lekarima, anestezijolozima koji rade operacije, koji leče ljude na hirurgiji dala ordenje. Oni zaslužuju ordenje što rade onakvim uslovima. Dakle, mi ne možemo da imamo taj stav gde vi stalno izvrgavate ruglu nešto što onda dođe do ljudi i prosto kad ti ljudi koji žele da ulože u bolnicu u Vranju ili u zdravstveni centar u Vranju,
oni imaju utisak da je to neko sporno mesto, da samo tamo, a imamo situaciju da prosto to što je u Vranju i u drugim centrima u Srbiji se dešava i postoji kao problem, da jednostavno ljudima ne skrećemo pažnju. Da im odavde šaljemo prilično ložu i ružu sliku. Prilično ružu i onda oni ne mogu svojim onim ljudima kojim daju novac da objasne zašto bi oni bilo šta ulagali u Vranju, kad je u Vranju sve loše. Vlada Srbije pokrenula je inicijativu za privatizaciju državnog telekomunikacionog preduzeća Telekom Srbije. Kako se navodi u saopštenju, vlada je obavezala Ministarstvo privrede i Agenciju za privatizaciju da sprovedu privatizaciju tog preduzeća. Najveći akcionar Telekoma je država Srbija sa 58,11% akcije, 20% akcija je u vlasništvu kompanije, dok 14,95% poseduju građani, a 6,94% zaposleni i bivši zaposleni Telekoma. Pre 4 godine procena je bila da Telekom vredi 2,2 milijarde evra, a tadašnja vlast je za paket od 51% te kompanije tražila minimum 1,4 milijarde evra, a jedini ponuđač Telekom Austrija ponudio je 1,1 milijardu evra. Za putovanje automobilom u Grčku preko Makedonije ili u Crnu Goru preko Bosne i Hercegovine, vozačima iz Srbije i ove godine će biti potreban zeleni karton za koji treba izdvojiti 2000 dinara. Zeleni karton je također neophodan i za neke zemlje za koje se vozači uglavnom ne odlučuju da putuju automobilom, kao što su Rusija, Belorusija i Ukrajina, kao i u Turskoj preko Bosfora. Vozači mogu da izvade zeleni karton u osiguravajućem društvu u kojem je vozilo osigurano prilikom registracije, a potrebno je da se ponese polisa obaveznog osiguranja i saobraćajna dozvola. Dragi moji gledoci, u nastavku našeg dnevnika donosimo vam i priču iz opštine Bosilegrad. Danas je pored benzinske pumpe u opštini Bosilegrad održana 9. vanredna sednica Skupštine opštine Bosilegrad, na kojoj su razmatrane i usvojene 3 tačke dnevnog reda. Odbornici su najpre razmotrili i usvojili predlog odluke o neizvršenju rešenja o usvajanju privremene mere Osnovnog suda u Surdulici, sudske jedinice u Bosilegradu. Članovi lokalnog parlamenta su na današnjoj sednici usvojili predlog sporazuma o antikorupcijskom ponašanju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Preševu po ovlašćenju zamjenika tužioca Osnovnog javnog tužilaštva u Vranju uhapsili su B.A. starog 1970. godište iz okoline Preševa zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Policija je 24. juna ove godine u Preševu nakon potere uhapsila B.A. koji se tereti da je Ford Focusom bujanovačkih registarskih oznaka prevozio 7 sirijskih državljana koji su na nedozvoljen način ušli iz Makedonije u Srbiju. Strani državljani su zatečeni u momentu napuštanja vozila, a sumnja se da je BA pokušao da ih prokrijumčari do granice sa Mađarskom. Sudija za prethodni postupak Osnovnog suda u Bujanovcu je nakon saslušanja BA odredio pritvor do 1 mjesec. Zajedničkim izvođenjem pantomimičarske tačke koja podrazumeva svečano presecanje vrpce, danas će svečano biti otvoren 4. po redu festival pantomime Phantom Fest. Festival će zvanično početi u Domu vojske, a tokom 2 festivalska dana biće izvedene 3 predstave pantomime. Na Phantom Festu po prvi put sa svojom predstavom Osnovni pokreti u Srbiji i Evropi nastupit će i čuveni američki pantomimičari Lori Held i Rick Weimer. Pod pokroviteljstvom Kickbox Saveza Srbije, a u organizaciji Kickbox kluba Niš u Niškoj hali Čair, od danas pa do nedelje biće održano Balkansko prvenstvo u kickboxu. Takmičenje će se odvijati u kategorijama starih kadeta, juniora i seniora i to u 3 discipline, kick, light contact, K1 i low kick u muškoj i ženskoj konkurenciji. Svečano otvaranje turnira zakazano je za petak u 18 časova. Eliminacione borbe počele su danas u 11 sati i one će trajati do 16 časova u subotu. U subotu uveče su i polufinalne borbe, a za nedelju su predviđena finala u svim kategorijama. Pored reprezentacije Srbije na Balkanskom šampionatu učestvuju reprezentacije Bosne i Hercegovine, Bugarske, Crne Gore, Makedonije, Turske i Hrvatske. Srbija kao kickboks vele sila u svetu odmah posle Rusije na ovom šampionatu brani primat pobednika. Pored takmičarskog dela tokom prvenstva biće održana i Generalna skupština Balkanske federacije u kickboksu i biće izabran novi predsednik federacije jer je dosadašnji podneo ostavku.
Iz dva vranjska kluba kao članovi reprezentacije u juniorskoj konkurenciji nastupit će Milica Mirković u kategoriji do 48 kg, Marijana Simonović do 56 i Marko Dimčić u kategoriji do 57 kg. Kod seniora borit će se Ivana Davidović u kategoriji do 52 kg, Fazlija Ređepi do 57 kg i Radomir Nedeljković u kategoriji do 67 kg. Našim reprezentativcima ovo će biti posljednja provjera pred nastup na evropski šampionat u španskom gradu San Sebastianu koji se održava od 22. do 30. augusta. Reprezentaciju Srbije u kickboksu ove godine očekuje svjetsko prvenstvo od 24. do 31. oktobra u Beogradu. Poštovani gledalci, vi ste pratili Dnevnik televizije Infopuls. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.